Birajte samo jedna marka, marka! Akcija sniženja rasprodaje robe, samo dvije marke danas na pijaci, ovdje biraj. Čekaj roba! Džaba danas dajemo konomerom čas, dajemo samo džaba. Svaka čas. Ko ukrade neće da učestite? Ajmo, birat džabe, džabe, džabe danas. Birati, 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 aksara, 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 aksara. Dobro. Birat džabe, alo! Biramo, biramo danas ovdje, dvaj za Marku, dvaj! Bire, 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 biraj! Pozdrav, gdje nas, gdje nas šalji? YouTube. Marka,
Sandi! O Sandi! Šta ima? Ej! Kad završi dođe baš, baš su bitni. Marka komad bire ovdje, Marka komad bire, Marka komad bire. Obuca, ti, dvoje zapije, dvoje zapije! Marka komad bire ovdje, Marka komad bire, Marka komad bire. Opa. Evo tam ja kreda. Sam prebere mi kom žije kad uđe ovdje. Ma ja, aj ne. Važno je da se skori. Ma ja. A ima bude i dobro je. Marka nova, njemačka roda po Marku. Marka koma zire ovdje. Marka koma zire. Marka koma zire. Marka koma zire. Marka nova, njemačka. Najbolja riba u Žincama. Imamo štetje.